BiH Tedan uživo, ulazimo u drugi sat emisije. A ne može proći ni jedna ozbiljna priča, pa i pomalo neozbiljna, bez suštinskih stvari. Energija je, uopšte ne znam kako, svi smo očekivali da će ovaj 21. vijek da bude vrijeme neke digitalizacije, da ćemo virtuelno da putujemo svemirom, a mi se ponovo bavimo time koliko košta struja, koliko je nafta. Ova je nafta jeftinija, kaže, na ovoj tamo pumpi za 5 feninga, a ovdje, a gaz da ne pričamo, gaz tek nemamo priliku da tražimo jeftinije. To nam je, što nam je, i sretni smo kad ga ima. Ja sam sretan što je meni u gostima Almir Bečarević, bivši direktor BiH Gasa. Ja sam ga pitao zašto bivši, pa on kaže zato što sam stručnjak za energente. Dobar dan, šala malo, da počnemo. Dobar dan i hvala na poziv. Zašto bivši? Pa tako je tad odlučeno 2011. politika i jednostavno, pa bio je u realizaciji projekat izgradnje upravo prvog dijela južne interkonekcije, povezivanje sa Hrvatskom, to je moje, da kažem, čedo. Ja sam potpisao to prvi sa hrvatskom stranom, sa sestrinskom kompanijom Plinacro, još prije, sad će 11-12 godina, taj jedan dio je izgrađen, dalje se stalo i nikada više nije se krenulo dalje u onom dijelu, a to je povezivanje sistema Hrvatske i Bosne i Hercegovine kao sigurnost snabdjevanja Bosne i Hercegovine prirodnim gasom. A zašto se to nije uradilo? Jer evo, zdrav razum govori. Ako ne može s jedne strane ili ako nam je preskupo s jedne, ićemo na drugu stranu. Tako i to je bio naum. To je bila ideja. Tada je to bilo povezano sa dva projekta. Jedan projekat je bio LNG terminal na Krku, a drugi projekat je bio IAP, znači Jadransko-Jonski gasovod, snabdjevanje gasom iz Azerbejdžana. Gas iz Azerbejdžana je došao do Albanije i Italije, a LNG terminal, evo, današnja vijest, gas sa LNG terminala na Krku se izvozi i prema Češkoj i Slovačkoj. A mi? Ne, ništa. Nula, što bi rekli, ono, nula bodova, zato što jednostavno uvijek ima neko pametan ko kaže da to ne valja. Sad to što ne valja, evo, proširuje se kapacitet LNG terminala na Krku sa 2,6. Toliko ne valja. Toliko ne valja. I sad za građane da vide šta je obim, šta znači LNG terminal. Za prvih 14 mjeseci rada LNG terminala na Krku, regasifikovano gasa je sa 28 brodova. Ti 28 brodova su donijeli... To znači stečnog stanja u gasu. Da, gasno. A ti 28 brodova vrijedi 600 miliona dolara gasa koje je transportovano i vraćeno ga soft u stanje na Krku. Znači, taj podatak, ja mislim da niko ne zna. U Bosni i Hercegovini neki dan sam slušao kako su 2-3 broda neka tamo istovarena. To je nešto ono... Nešto sitno. 600 miliona dolara. Zvanični podatak. U istom trenutku, sada, Njemačka, koja činjenica nema ni jedan LNG terminal, zato što je bilo oslonjena kompletno na ruski gas, sjeverni tok 1, sjeverni tok 2, sreća ovaj drugi nije ni proradio, sada ulaže za 4 LNG terminala koja će izgraditi za 2 godine 2,7 milijardi eura. Nije ni čudo da se vas upustilo. Previše znate. A recite, zbog čega je energija skupa, evo sad u 21. stoljeću? Zašto? Nemojte samo početi oko agresije Ruske na Ukrajinu. Ne, pa upravo, uopšte nisam htio početi s tim. Odlično. Jer, apsolutno... Kada smo se dogovorili. Pa sad ću vam reći zašto. Prije godinu dana sam napisao jedan dokument i poslao resorno ministarstvo i rekao da će se ovo desiti, na primjer, sa prirodnim gazom. Izračunao i rekao, za godinu dana, za novu godinu ćete imati to, 2022. poslije 2022. imat ćete to i jednostavno pripremite građane na ono što ide. Činjenica. Agresija na Ukrajini je još začinila i dodala sve ovo što sad imamo. I trenutno mi u, evo, konkretnu kantonu Sarajevo, imamo istorijsku cijenu prirodnog gasa, ona 1,04 feninga sa PDV-om, sa svim ovim za kubik gasa. Prije nekih, hajmo da kažemo, malo manje od 10 ili 10 godina je bila najveća cijena 1,03, sad 1,04. Ali to nije kraj. Odmah da niko ne misli da je s ovim se stalo, sa povećanjem cijene prirodnog gasa. To ide dalje. Znači, sljedeće povećanje...
Optimistična varijanta, ona koju prognoziram, je znači da bude negdje na razini 1,10 do 1,15 feninga, a ona pesimistična u zavisnosti od toga kakav će ugovor biti potpisan sa Gazpromom, jer Gazprom je krenuo u promjenu cjenovne formule, znači ne više samo baza nafta, nafte derivati u proteklih 9 mjeseci, nego cijene sa berze plus nafta i nafte derivati iz proteklih 9 mjeseci i ta pesimistična varijanta je negdje na 1,3, 1,4 km za kubik gasa, što je, na primjer, u odnosu na prije prelaska na turski tok, bi bilo povećanje od nekih 110% za godinu dana. Može još jedno naivno pitanje. Zašto nam je ova nafta toliko skupa? Zašto je gorivo toliko skupo? Imajući na umu, ja znam opravdanja, kupujemo naftu od naših susjeda, nafta je uglavnom ruska, oni nemaju veze sa svjetskim berzama, ali sjećanje ne vara, mi, Bosna i Hercegovina, imamo naftne terminale u Luci Ploče. Dođe brod, tap, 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 lijepo se parkira u Luku Ploče i strese se nafta, ne ruska, već bilo čija druga, venecuelanska ili čija već, i ta nafta lijepo se dopremi do Bosne i Hercegovine. Vidite, vi imate tri vele trgovca koji pokrivaju možda 80-90% tržišta u Bosni i Hercegovini. Znači... I svi su braća. Pa nisu, svi znam na šta ludirate, nisu. Nisu, ne mogu biti nekorektan. Ali, ono što treba znati je to da kvote koje su bile za proizvodnju nafte su smanjene bile prošle godine i samim tim nafta je krenula sa $60 za barel, krenula je prema 80-90. Onda se potrefilo agresija na Ukrajinu i desilo se da je nafta prešla $100, išla je negdje sad prije nekih mjeseci i pol dana do nekih 117. Danas je, odnosno nad 112, 113, imate cijenu dizela na 3,36, cijenu Super 98 na nekih 3,26. E sad, treba li sad da... Dokle će to ići? Sad... Trebalo da pokvarimo, pokvario sam s gasom, sad treba da pokvarim i sa naftom. Ajde da završimo odmah sa lošim vijestima. Znači, s obzirom da Evropska unija donosi, da kažem, direktivu, uredbu kojom će zabraniti uvoz ruske nafte, a trebamo imati u vidu da je Evropa ovisna ne samo o ruskom gasu, nego i o ruskoj nafti. Imate zemlje koje... jednostavno nemoguće. Mađari, Slovaci, Bugari, Rumuni. Znači imate zemlje koje jednostavno ne mogu do kraja godine to ispuniti. To je teoretski nemoguće. Znači šta god da uradite, ali činjenica oni nisu to ni radili toliko. Njemačka je u zadnja tri mjeseca takav progres napravila u traženju alternative, bar što se tiče nafte, da to nije normalno. Znači oni bukvalno mogu ovo sada, ono što prije dva mjeseca su i oni sumnjali da mogu, sad mogu. Optimistična varijanta ova, znači ako se donese sad na ministarskom vijeću, znači budu svi glasali, svih 27 zemalja, znači ta optimistična varijanta bi mogla da ide, znači ne kažem da će se desiti, ali ona bi rezultirala vrlo vjerovatno i već je rezultirala u zadnjih dva, odnosno četiri dana kad se ovo počelo kuhati, povećanjem nekih $8 do $10 barela na svjetskom tržištu. I najveća cijena koju mogu prognozirati u toj optimističnoj varijanti je neki do 3,5 km za litar goriva, neovisno kojeg. A ona pesimistična, ako ne budu se, mada sumnjam da se neće donijeti ova izuzeća za ove zemlje, kao što vrlo vjerovatno hoće, ali kad ne bi, onda bi to išlo i prema 4 km, sigurno tu nema dileme, tako da ja navijam ipak bez obzira što opet će se trgovati sa Rusijom koja koristi taj novac, znamo zašto koristi, ali jednostavno je nemoguće. Svijet je takav. Da, mislim, jer ko će plaćati 4 km za litar goriva, mislim, to je... Dakle, koje sipo, sipo je. Pa... Da preduprijedim neke nove loše vijesti, Almir Bečarević, bivši direktor BH Gasa, samo da vam kaže, ako bude neki konkurs za direktora BH Gasu, nemojte se javljati, znate previše. Ne, sigurno, ja ubijeđen sam, niče me zapastao. Jer jednostavno, kažem vam, prognozirao sam nešto i da kažem, koštalo me dosta to i žvaca i svega, jer jednostavno kažem, za prirodni gas vam mogu, znači, potpisati sad i znam nakoliko će završiti i znam sve šta će se dešavati u budućnosti, jer posebno
vrlo je dinamično što se tiče prirodnog gasa u našem okruženju s obzirom na diversifikaciju izvora snabdjevanja i promjene ruskog partnera i mogu vam reći da mnoge zemlje u našem okruženju velike stvari rade, e, mi smo tu ne radimo ništa. Pa u principu imamo šćaj. Evo daću vam samo jedan primjer. Međudržavni sporazum, odnosno tačka interkonekcije za spajanje dva sistema, stoji u vijeću ministara, list i po papira, znači vi imate više papira, ovo je list i po papira. Nikoga nije pogledao. 5 godina. On neće niko da ga da na vijeće ministara. Dosta sa lošim vijestima. Mada ima još par loših vijesti, ali iz neke druge oblasti. I iz Bijeljine, kaže naša Ivana Trbić, nakon što je problem bio sa gradskim vodovodom, zaduženjem, evo slične problemi su i sa gradskim toplanama. To mi zvuči poznato. Ivana Trbić ima priču. Hvala vam lijepo.